Znači igra. Znači ovo gospodin Stojkovića treba odmah isterati ovo znači nije on za fudbal i treba ga isterati ovo. To je vrednost ekipe je preko 200 miliona dolara. Znači Rajković, Spajić, Milovanović, Veljković, Milenković. Dalje. Ovaj da iznosi loptu Gudelj. Gudelj, Milinković, Savić, onda Kostić i Đuričić. 4. I napad Jović, Vlahović, Mitrović. 4-4-3.